Školski časopis Kamenče broje već 28 godina postojanja. Reč je o časopisu koji pripremaju učenici osnovne škole Branko Krsmanović u Donjoj Mutnici, zajedno sa profesorkom srpskog jezika i književnosti Aleksandrom Nikolić. Ona je prokomentarisala da je ovogodišnji broj poseban jer je posvećen velikoj godišnjici njihove škole, a da sadržaj ovog časopisa isključivo krase učenički tekstovi i fotografije koje služe kao izraz njihove maštovitosti i kreativnosti. Ove godine je ceo časopis u znaku jubileja, 180 godina, jedna od aktivnosti, tako da smo posebno ponosni. Eto, možda je zanimljiv naziv Kamenče, simboličan naziv, pošto je časopis nastao u Plani i davne 1996. i dobio je baš naziv po planini Babi, čiji se greben pruža između Donje Mutnice, Plane, Lešija, tako da je zapravo ta umanjenica Kamenče, eto, odraz tog nekog kraja, dece koja učestvuju u njihovoj izradi, uopšte, eto, čitavog duha ovog podneblja. Deca su, pre svega, taj njihov entuzijazam, ta njihova želja, eto, da doprinesu časopisu je nešto što vodi nas koji učestvujemo u njegovoj izradi, pa to su razni literarni radovi, često i oni nagrađeni koji uvek posebno istaknemo, njihove pesme, mnogi vole da pišu pesme, sastavi, pa čak i reportaže, recimo reportaže sa ekskurzije, zatim tu su dosta zastupljeni u aktivnostima iz rubrike U objektivu, čak i to znaju lepo da pišu, izveštaje i naravno dostignuće sa takmičenja gde su njihova imena i ono što su oni postigli uvek ono što stranice časopisa pamte. Ovogodišnji jubilej koji proslavlja školu u Donjoj Mutnici obeležen je brojnim aktivnostima, priredbom i izložbama učeničkih radova. Čak 180 godina postojanja proslavili su zajedno sa obeležavanjem Dečije nedelje, tako da su ovom prilikom predstavljeni radovi brojnih učenika. Direktorka osnovne škole Branko Krsmanović, Otilija Filipović, kaže da je svaki godine njihov jubilej obeležen u sličnom maniru i da se nada da će njihova škola zadržati status jedne od boljih škola u Pomoravlju. Tu možete da vidite dečije radove koji su radili na preduzetništvu i u saradnji sa nastavnicom hemije. Tu su dekorativni sapuni i magneti sa likom Branka Krsmanovića i sa jubilejem gde piše jubilej 180 godina postojanja. Osim toga, u onom delu možemo da vidimo izložbu jesenjih plodova koje su radili učenici mlađih razreda sa svojim učiteljicama, to su radili učenici u ponedeljak, a stariji učenici su imali zamenu uloga gde su oni u ulozi nastavnika, a nastavnici su u ulozi dece. Centralnom manifestacijom, tačnije priredbom učenika, koja je održana 3. oktobra u sali Paraćinskog pozorišta, obeležen je zvaničan dan škole, a već sutradan organizovana je promocija školskog časopisa Kamenče. U četvrtak biće organizovano takmičenje učenika u pravilnju frizura u saradnji sa Tehnološkom školom iz Paraćina, koja će nositi naziv Mali frizeri. 180. rođendan škole biće konačno gotov nakon posljednje radionice Učimo stare zanate, organizovane u saradnji sa Udruženjem građana Štit iz Paraćina.